Ušuška na jugoistočnom položaju Srema, Staropazovačka opština nalazi se na veoma atraktivnoj lokaciji između dva najveća grada u Srbiji, a kada se na to doda i razvoj industrije, ne čudi podatak što se svake godine povećava broj doseljenika. Priliv stanovništva zahteva i veći broj stambenih jedinica. Migracija je velika prema Staroj Pazovi, potražnja za stanovima je takođe dosta velika i sve ono što je napravljeno je uglavnom prodato i ima potrebe sigurno za bar još jedno stotinak stanova u Staroj Pazovi. Stan više se traži u urbanim naseljima opštine, prednjači Stara Pazova u potražnji, ali se prodalo sve što se napravilo. Samo u naselju Banovci Dunav je napravljeno 250 stambenih jedinica od 2010. godine. A gde je kvadrat najskuplji trenutno? Najskuplji cene kvadrata su u ovom trenutku, pričamo o novogradnji, u Novoj Pazovi u Pomolju. Imaju određene stanove luks kategorije, prestiž kategorije i standard kategorije. Zatim idu Novi Banovci, to je Kablar, i onda dolazi Stara Pazova. A da je područje opštine Stara Pazova pogodno za gradnju stambenih jedinica, govori podatak da 8 od 9 naselja imaju urađene planove detaljne i generalne regulacije, bez kojih gradnja nije moguća. Jedno naselje kada ima planski dokument, ono je apsolutno u prednosti u odnosu na ono koje nema, jer je mnogo jednostavnije postupiti po datim pravilima iz plana i funkcionisati na osnovu njega. Cene kvadrata variraju u zavisnosti od toga kakva je gradnja u pitanju, tako da najjeftinije cene kvadrata su u starim zgradama u Staroj i Novoj Pazovi i kreću se od 430 do 630 evra po kvadratu, a cena kvadrata novogradnje zavisi od naselja do naselja i kreće se od 770 evra do 890 evra sa PDV-om.